govorimo o dobrim od firme koja je to i ona je na tržištu, nego ukoliko je baš specijalno za vas pravljen, Regionalna razvojna agencija Panorex Subotica i udruženje poslodavaca grada Subotice organizuju danas, ajde kažem, jednu panel diskusiju sa privrednicima grada i okoline sa ciljem da upoznamo privrednike o uslovima dodjele sredstava preko razvojnog fonda Srbije, Republičkog razvojnog fonda. Pa mi smo poslali preko 300 pozivnica. Bilo je na sredstvima informisanja, na elektronski medij i tako dalje. Sad ćemo da vidimo koliko su privrednici zainteresovani. Ali treba naznačiti da ova godina je počela dobro zato što je već konkurs bukvalno 3. januara raspisan. Znači privreda, odnosno vlada Srbije preko ministarstva privrede i Republičkog fonda za razvoj je bukvalno startovala posle praznika, posle nove godine sa konkursom, što je dobro, i sad konkurs traje do 30.6.2017. godine. Znači, tu je važno istaći da 20% sredstava je bespovratno. Oni koji dobiju, znači, mala i srednja preduzeća su uglavnom i preduzetnici. Preduzetnici minimalno iznosi kredita 350.000 do 700.000, a kod mali i srednji preduzeća, znači, od 2 miliona pa do 50 miliona. Znači, što je veoma dobro, i sredstva se daju za preduzetnike na 7 godina, a za male i srednje preduzetnike sa 10 godina, za 10 godina roka vraćanja sa 21 godine. I što je još važno napomenuti, pošto mi smo pre jedno dva meseca, pred novu godinu, imali sastanak, isto tako udruženje preduzetnika grada Subotice, poslodavaca grada Subotice, i mi smo skrenuli pažnju u Fondu za razvoj Republike Vojvodine, gdje su uslovi bili dosta teški za dobijanje tih sredstava, i vidimo da su to je naše sugestije prihvaćene, tako da su sada uslovi dosta relaksirani. Znači, nije više hipoteka 1:3, nego čak recimo ide kad je hipoteka stambeni objekat u pitanju, 70% vrednosti stambenog objekta je, znači 1,13. Ili ako je poslovni prostor, onda je to 50% od vrednosti tog objekta, znači tu je 1,2:1. Ili čak može i stara i oprema i nova oprema, kad se kupuje, znači onda je nova oprema, vrednost opreme je treba da bude 2 puta veća od iznosa sredstava kad je nova oprema, a kad je stara oprema 3 puta. Što je logično, teško je kod stare opreme proceniti pravu vrednost, koliko to košta i tako da. Znači, dosta su imali obzira prema našim sugestijama, čak uzeli su obzir da smo im rekli kod ovih fondova za ulaganje, znači, sećate se da je prvo bio napravljen zakon o stranim ulaganjima, je pre bio, pa su samo uglavnom strane firme imale mogućnost da konkurs za nepovratne sredstva, međutim, sada i domaći privrednici imaju šanse, zato što je sad napravljen zakon o ulaganjima. I tu smo relaksirali odnose, pa smo predložili, recimo, da do 10 radnika može da dobije x dinara, od 20, isto tako, znači sada ide investicije nisu preko 5 miliona evra, nego su mnogo manje. Sada, recimo, ako uloži do 100.000 evra i 10 ima zaposlen, može da učestvuje u dobitku bespovratnih sredstava po broju zaposlenih, što opet zavisi od opštine do opštine, odnosno od razvijenosti opština. Dok, recimo, opštine koje se smatraju nerazvijenim, kao što je Mali Iđoš i Čoka, recimo njihov odnos hipoteke je 1:1, znači nema. Znači, to su neke stvari koje se dobro kreću u dobrom pravcu, da bi se olakšalo privrednicima. Jedna druga tačka današnjeg sastanka će biti siva ekonomija. Šta će se konkretno razgovarati? To će biti najava fakat danas. Te druge tačke zajedno isto kao sa udruženjem poslodavaca, gdje mi hoćemo da okupimo sve relevantne ljude koji su zaduženi za borbu protiv sive ekonomije, znači od svih inspekcija, grada i Severno-bačkog okruga, gdje želimo da ukažemo na veliki problem rada na crno.
i svi ovi ljudi koji imaju zaposlene, koji redovno plaćaju i doprinose i plate i poreze i tako dalje, na kraju imaju problem, ne mogu više izdržati konkurenciju zbog rada na crno. I to je, i to ćemo stvarno uključiti ministarstvo unutrašnjih poslova, znači sve institucije koje moraju dati svoj doprinos za borbu protiv sive ekonomije. Znači, mi kao udruženje poslodavaca grada Subotice možemo da iskažemo neko blago zadovoljstvo, pošto prošlogodišnji naši sastanci, naši zahtevi i tako dalje i stavovi su, da kažem, delimično uslišeni. Pre svega, znači, kada se tiče kod subvencionisanja radnika, uspeli smo da izmenimo uredbu vlade i spušteno je, da tako kažem, na 10 novozaposlenih radnika i 100.000 evra. Znači, to je bio, prošle godine bio prag 250.000 evra i 50 zaposlenih, novozaposlenih, na koje nas 95% poslodavaca preduzetnika u Subotici i šire nismo mogli uopšte da učestvujemo. Tako da te naše aktivnosti su doprinele tome da smo na neki način uspeli da promenimo i poboljšamo privredni ambijent, mogućnost za nas. Druga stvar koju smo uspeli, to je bilo, vi ste pratili kad smo imali sastanke sa Razvojnim fondom Vojvodine i Srbije, takođe tu smo uspeli da ispravimo neke nelogičnosti, kao što je bilo kod davanja hipoteke, odnos je bio 1:3. Znači, za 100.000 evra mora si da položiš 300.000 evra hipoteke, što stvarno je bilo gore nego kod komercijalnih banaka. I takođe i to je prihvaćeno i od ove godine su ti uslovi promenjeni i znači sad je 1:1,3. Inače, kod banaka je 1,1 do 1,7. Tako da to su, eto da kažem, neka dva za nas velika uspeha, jer omogućavaju svim domaćim poslodavcima da priđu bliže i kreditima, a i subvencionisanim sredstvima. Konkretno za male i srednje preduzeća, šta će značiti taj konkurs? Pa, konkretno znači će jako puno, jer ovde, da kažem, kamatna stopa, sad govorimo o fondu, kamatna stopa je 3%, kod mnogih banaka je to i danas 7, 8, 9, 10%, to je jedna stvar, a ovo što ćemo imati prvu temu ovde oko bespovratnih sredstava, to je znači otvorena mogućnost, pa nije gotovo svim preduzetnicima, malim i srednjim preduzećima, ali skoro svim koja su na neki način, da kažem, ozbiljna, koja su redovno plaćala porez, koja nemaju problem sa zakonom, sa sivom ekonomijom i tako dalje. Znači, praktično moći će svi da se uključe i da konkurišu i da dobiju sredstva. To je ono 10 godina preduzetništva sad, od ove godine.